Marš mira je pješački pohod koji se održava u sklopu obilježavanja godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i njenoj okolini s ciljem odavanja počasti žrtvama genocida te podsjećanja na stravične zločine koje su počinile snage vojske i policije Republike Srpske, potpomognute snagama i Srbije nad Bošnjacima sigurnosne zone UN-a u Srebrenici u julu 1995. godine. Pohod inače nosi i naziv protestni jer ima za cilj animiranje svih relevantnih aktera na lokalnom i međunarodnom nivou i za brže hapšenje i procesuiranje osoba odgovorni za počinjenje zločine radi zadovoljavanja pravde kao preduslova za izgradnju jednog trajnog mira i tolerancije među narodima u Bosni i Hercegovini. Kolona učesnika koja broji hiljade ljudi sa skoro svih dijelova planete svake godine se povećava. Kreće naravno iz mjesne zajednice Nezuk na području općine Sapna i u periodu od 3 dana prelazi put dug oko 100 km da bi došla do Potočara na području naravno općine Srebrenica. Učesnici po završetku Marša mira imaju priliku prisustvovati komemoraciji i učestvovati u obavljanju dženazije namaza i ukopu identificiranih žrtava genocida pronađenih u nekoj od masovnih grobnica sa lokaliteta kojima su i sami prolazili u sklopu planirane maršrute. Marš mira dakle traje 3 dana, od 8. jula do 10. jula, sa isto toliko etapa. Svaka od etapa duga je između 25 i 30 km. Kolona će polazi u subotu 8. jula, dakle oko 9 sati iz Nezuka, a na potezu od Nezuka kao polazišta pa do Potočara ka odredištu. Marš mira 2018. je jedna od najvećih aktivnosti u okviru obilježavanja godišnjice genocida, a predsjednik pod odbora za marš mira Munir Habibović kaže da pripreme za ovogodišnji marš teku prema planu. Pa evo, mi danas imamo, znači imali smo sastanak jutros u 10 sati u Sapni, od Sapni smo krenuli oblaziti, sad planiramo danas da vidimo svu trase kakove. Do 1. jula planiramo da uredimo, da očistimo sve trase da budu podne na pitanju same prijave. Imamo oko 1200 učesnika do sada prijavljenih, znači naše očekivanje da ćemo ove godine imati oko 6000, s tim što ove godine imamo izmjenu trase zadnji dan marša od Kamenskog brda do Buljima. Uspjeli smo od završetka prošle godine marša pa evo do sada da aktiviramo, da zakopamo tu trasu originalnu iz 95. Znači prvi puta ćemo ove godine posjetiti to mjesto gdje je bukva pala, gdje smo imali oko 1000 žrtava u jednom danu i preko 1000 ranjenih. Znači ove godine smo tu, održavali središnji čas, planiran ulazak je 10 najveće, sad tačno vrijeme ćemo vidjeti dok istestiramo ovu novu trasu. U samom učešću Marša mira očekujem ove godine da će biti predstavnik federalne vlade, predstavnik federalnog ministarstva, nisam zvanično još poslao upit, a kad je u pitanju samo učešće tih zvanica u samoj organizaciji zvanici Hrvatske dženaze, mi imamo posebno podobor koji se bavi tim stvarima, oni se prijavljuju putem tamo. Znači mi imamo ove godine učesnike iz svih evropskih zemalja, znači očekujemo ove godine i Turcija će imati preko 1000 učesnika. Imamo znači ove godine iz Irana jedan tim medicinara koji će brojati oko 35. Oni su iskazali volju da nam pomognu u učešću kad je u pitanju marš mira, tako da najviše prijava se dešava baš u ovih zadnjih 10 dana, pa tako da ide to sve po planu, znači bit će sve u redu. Kad je u pitanju marš mira Nezuk Potočar, 7. navečer zvanično počinje program, znači prvo pododbor preživio je postrojavanje veterana 28. divizije, onda nastaje program marša mira u kampu. 8. ujutro je planiran prelazak između 8 i pola 9, znači nismo još i definisali tačno vrijeme polaska. Prvo prenoćište u Lipju, opština Zvornik, drugo Mravinjce, opština Vracinac i 10. najveće, negdje između 6 i 7 sati najveće stižemo u memorijalni centar gdje će idolo učesnici imati kamp da se odmore, da se pripremi za 11 izađe nazad. Inače, organizacioni odbor za obilježavanje 23. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i pod odbor Marša mira 2018 objavili su poziv svim zainteresovanim autorima i umjetnicima koji u svom umjetničkom i autorskom opusu posjeduju video sadržaje, knjige, filmove ili druge vrste umjetničko-dokumentarnih sadržaja da se do 1. jula ove godine prijave za učešće u programskim sadržajima Marša mira 2018 koji će opet biti prezentovani tokom ovogodišnjeg marša.